seminar u okviru projekta Cooling Cubes, integralna strategija razvoja banja koje su smeštene u okolini glavnih saobraćajnica u prekograničnom području Srbije i Mađarske, održan je u Novom Sadu. Skup je organizovala regionalna razvojna agencija Bačka u saradnji sa partnerima Univerzitetom iz Segedina, opštinom Moraholom, opštinom Ada i Agencijom za razvoj opštine Temerin. Cooling Cubes je projekat koji se finansira iz sredstava Evropske unije kroz program prekogranične saradnje Srbije i Mađarske. Realizuje se 16 meseci, počeo je u martu 2013. Dakle, završit će se 30. juna 2014. godine. Glavni rezultat ovog projekta će biti strategija razvoja banjskog turizma za banje koje se nalaze u okolini koridora 10, dakle na glavnom putu Budimpešta-Beograd. Za izradu integrisane strategije razvoja banja zadužen je Univerzitet u Segedinu kao nosilac ovog projekta. Strategija će uskladiti vizije i akcione planove partnera, što će stvoriti zajednički program razvoja i definisati strukturu usluga za svaku banju. Ja se iskreno nadam da će taj dokument koji ćemo imati biti odskočna daska za dalji razvoj, pre svega u banjskom turizmu, jer tu imamo dosta velikog potencijala, stručne ljude u banjama, našim aktuelnim koji rade to, što je velika razlika u odnosu na banje na teritoriji Mađarske, jer tamo pre svega rade ljudi koji su, da tako kažem, povezani sa turizmom, dok kod nas imate stručno osoblje sa kojim možete razgovarati tokom svih tretmana koje imate u tim našim banjama. Iako Mađarska i Srbija imaju slične prirodne resurse i potencijale, to jest bogate geotermalne izvore, razvoj banjskog turizma u Mađarskoj je doživeo veliki procvat, naročito od sredine 90. godina prošlog veka. Danas u ovoj zemlji postoji preko 180 banja, čiji broj posetilaca godišnje dostigne i 25 miliona. We have some 20 years experiences how to develop, in which direction these spas, and build upon these not only positive but also sometimes negative experiences. We would like to deliver some ideas to the Serbian side as well, and instead of growing competition between the Hungarian and future Serbian spas, we would like to see some cooperation. Na seminaru su predstavljeni primjeri dobre prakse zemalja u okruženju u oblasti strategija razvoja banjskog turizma, kao i mogućnosti i iskustva u povezivanju u ovoj oblasti. Važno je da strateški razmišljamo, jer jedino na takav način možemo da privlačimo sredstva Evropske unije, odnosno iskoristimo iste mogućnosti koje su iskoristili Mađarska i Slovenija kao članice Evropske unije. Znači, strategije potvrđuju potrebnost projekata, pa ova strategija treba da ukaže na dobre projekte, dobre inicijative i ciljeve vezano za razvoj banjskog turizma. U Mađarskoj godišnji neto prihod od banjskog turizma dostiže 170 miliona evra, a ovaj sektor nudi mogućnost zapošljavanja za 9.000 ljudi. Zajedničko partnerstvo između učesnika projekta koji rade na razvoju banjskog turizma u prekograničnom području treba da stvori uslove za brži i održivi razvoj turizma u regionu, koji se naročito očekuje tokom narednih 10 godina.